Studentkinja druge godine medicine iz Moskve, Marija Kartašova, prvi put je u Kragujevcu. Prilika da se upozna sa vršnjacima sa Balkana, ali i srpskim visokoobrazovnim sistemom, dragoceno je iskustvo za mlade ljude. Njeni utisci o načinu života u Šumadiji i gostoljubivosti su prevazišli očekivanja. I ovom pogledu su utisci sjajni. Uvidela je da postoji visok naučni potencijal naše kadra, koji se pogotovo ogleda u činjenici da je mnogo aparata kreirano i napravljeno bez utroška velikih sredstava na osnovu entuzijazma ljudi koji se bave naukom u našoj zemlji. Boravak u Kragujevcu provela je radno. Ona je u laboratorijama imala priliku da zajedno sa kolegama iz Šumadije prođe praktični deo nastave. Učestvovali u raznim eksperimentima. Najveći utisak su ostavili eksperimenti u kojima je ispitivana funkcija izolovanog srca pacova. Samo vađenje srca i dekapitacija životinje su bili naročito upečatljivi za nju. Pored toga radile razne biohemijske analize koje se rutinski rade u ovoj laboratoriji. Boravak u Kragujevcu, odnosno Srbi za Mariju Kartašovu, obeležio je susret sa bliskom, ali ipak drugačijom kulturom i ljudima. Zbog toga je program razmene studenata jedan od omiljenih kod mlade populacije. Do kraja ove akademske godine Kragujevački fakultet medicinskih nauka posjetit će još nekoliko grupa studenata koji će pristizati iz Rusije.